Evo, dakle, vladao je veliki interes stručne javnosti za teme koje su prezentovane tokom kongresa. Pa ja moram kazati dakle da je ovo naš drugi kongres. Prvi smo kongres održali 2019. godine. On je na jednom evropskom pojedinoj sesiji, ja bih kazao na svjetskom nivou, jer smo imali pozvane predavače širom svijeta, ali istaknuo bi neke koji su zaista svjetska klasa, poput Hosan Khana, profesora iz Seula, profesora Safije Dokmaka iz Pariza, Francuske, ili Amira Nizada, profesora iz Velike Britanije. Tako da su naši mlade kolege, naši članovi, ali također i drugi učesnici, mogli da slušaju vrhunska predavanja i da steknu sliku što je danas moderna hirurgija, odnosno što je moderna endoskopska hirurgija. Dakle, cilj kongresa je bio razvoj endoskopske hirurgije u našoj zemlji, stalna edukacija te ostvarivanje saradnje sa endoskopskim hirurzima i drugim ljekarima iz susjednih zemalja. Upravo to što ste kazali, znači naše mlade kolege su mogli da vide što je to moderna hirurgija. Mi smo inače prije kongresa organizovali 5 workshopova koji imaju za cilj edukaciju, trening naših hirurga, te smo održali te workshopove u Foči, Doboju, Travniku, Bijeljini, a također poslali smo naše članove na edukaciju u Kliničkom centru Ljubljana i Rijeka. Zbog COVID pandemije nismo i mogli slati u inostranstvo, ali sada smo već uspostavili kontakte, te je već izgledno da ćemo naše kolege slati u Istanbul, jednu američku bolnicu, i također na Kočevu univerzitet koji stoji jedna od zvezda svjetskih bolnica, tako da ćemo naše kolege iz Bosne i Hercegovine slati na edukaciju sada i u inostranstvo, van jugoistične Evrope. Kongres je okupio veliki broj vrhunskih stručnjaka iz više od 15 zemalja svijeta. Da li su se tom prilikom izdvojile posebno neke teme? Ja bih najprije izdvojio temu koja je nama na Balkanu prilično daleka, ali sesija o jetri i gušterače koje su bile na svjetskom nivou, gdje je profesor Han pokazao neke operacije koje su prvi put urađene u svijetu. Imali smo čast da u Sarajevu, odnosno u Bosni i Hercegovini, upravo pokaže to što radi u Južnoj Koreji. To dakle nisu vidjeli druge zemlje u Europi. Dakle, da imali smo zaista tu mogućnost, ali naravno nalaže su druge sesije koje su nama bliže, i kao što kažem, vrlo mi je značajno kao predsjedniku da su naše kolege, osobito mlađe kolege, to mogu da vide. Ovaj kongres je značajan po tome što je također broj radova iz Bosne i Hercegovine porastao, odnosno prvi kongres, što pokazuje da mi radimo. I također sada sve više bilo mladi kolega na kongresu, što kažemo opet meni kao predsjedniku, čini mi se da ipak dobro radimo i da je udruženje se širi. I moram kazati također za vašim slušacima da znaju, premda je udruženje endoskopskih hirurga Bosne i Hercegovine osnovano kao zadnje u Evropi, objašavam tome kao je Evropska zajednica, pa niste tu i vas ne ima na mapi. Dakle, mi smo zadnji u Evropi, međutim, prema broju članova, već smo sada sedmi u Evropi i postali smo značajni. Također imamo snažnu podršku Evropskog udruženja endoskopskih hirurga, tako da ja mislim zaista da smo kao udruženje na dobrom putu. Također moram kazati dakle, da je ovo udruženje hirurga državno udruženje, da je okuplja sve hirurge na teritoriji Bosne i Hercegovine. Dakle, postoji udruženje hirurga federacije, udruženje Republika Srpske, mi smo međutim u državno udruženje koje ima i podršku Evropskog udruženja endoskopskih hirurga koje dobro radi, i ovaj drugi kongres je po ocjeni svih pozvanih predavača bio zaista na jednom evropskom nivou. Evo, kad ste malo prije pomenuli da se posebno izdvojila tema operacija na jetri i gušterači, rekli ste da je to daleko od nas. Zašto? Šta nam to nedostaje? Ja vam moram kazati dakle, da je moderna hirurgija, moderna medicina odraz i tehnološke, odnosno financijske moći jedne zemlje, tako da jednostavno mi tehnološki još nismo stasali za to, ali postoji put i postoji ovi kongres i postoji način da to unaprijedimo, i to je jedan razlog. Znači, ja sam pomenuo također edukaciju naših članova. Dakle, mi smo počeli da radimo 2018. Dakle, samo prije 4 godine imamo napretka. Dakle, nakon naših radionica, odnosno workshopova, laparoskopska operacija kile počela se raditi i u Bijeljini i u Travniku. Znači, pomakli smo nešto. Napravili smo tečaj i kolorektalna hirurgija laparoskopska, osim toga što se radi u Tuzli kao standard, počela se raditi u Foči. Dakle, mi smo državno udruženje koje organizuje na čitavu teritoriju, imamo članove iz cijele Bosne i Hercegovine, i dakle, na dobrom putu da to naprijedimo. Upravo ovakvi kongresi služe kao jedna platforma koja ima prostor da mladi hirurzi mogu učestvovati, mogu vidjeti gdje je hirurgija, i dakle, unapređujemo hirurgiju. To je jedan kontinuirani proces.
Tokom ovog drugog kongresa članovi vašeg udruženja su bili uključeni kao voditelji sesija, što je dokaz da udruženje stimuliše i podržava mlade doktore. Upravo to. Dakle, biti chairman, voditi neku sesiju, dakle, voditi jedan sastanak je osobita čast i odgovornost. Znači, kolege to nemaju mogućnost na europskim svjetskim kongresima, ali mogu sjediti pored, dakle, sjedi pored svjetskih profesora, druže se, uspostavljaju kontakt. Dakle, postoje brojni benefiti biti član ovog udruženja. I da pomenemo također da ste s ciljem unapređenja struke pokrenuli stručni časopis koji je promovisan na ovogodišnjem kongresu. Upravo to. Mi smo u Sarajevskoj vijećnici imali otvaranje našeg kongresa, gdje smo imali promociju časopisa Jugoistočne Europe koji se zove Southeast Europe in Endosurgery i pokrenuli smo naš prvi broj. Ja moram kazati, možda i trivialno, ali on je takve bio kvalitete da je Slovenačko udruženje endoskopskih hirurga odmah ponudilo da spojimo dva časopisa. Jednostavno naš dizajn, naš izgled našeg časopisa, naš kvaliteta naših članaka je čak dakle, da kolege iz Slovenije koji su mnogo više na hiruškom nivou nego Bosna i Hercegovina, dakle ponudili da se stopi dva časopisa. Znači, kada se stvari dobro poslože, da rezultati budu odista dobri. Dakle, sve to služi kao potvrda ipak za napredak endoskopske hirurgije u Bosni i Hercegovini. Ona ide naprijed. Ona ide naprijed, možda ne tempom kao što bismo ja ili vaši slušalci željeli. Ja sam govorio, na primjer, i drugim intervjuima i na kongresu u oficijalnim razgovorima. Mi moramo da nabavimo, na primjer, robotske sisteme koji su već postali standard u Evropi i svijetu. Mi nemamo, ali Slovenci imaju već, u Sloveniji imaju dva takva aparata. Dakle, ja govorim o tome gdje bi trebalo ići, ali naravno idemo, napredujemo i ja se nadam zaista jednom uspjehu. Hvala vam puno, doktore, i čestitke na svemu što ste i do sad uradili. Hvala i vama na mogućnosti, na prostore koje ste ustupili u Udruženje endoskopskih hirurga da kaže što ono radi u Bosni i Hercegovini i kako želi da napredi medicinu, odnosno i hirurgiju u Bosni i Hercegovini.